Udruženje privrednika Nove Pazove, koje nastavlja tradiciju zanatlija koji su još 1996. godine počeli da slave svog zaštitnika svetog apostola Tomu, proslavilo je svoju krsnu slavu. Na svečanosti u restoranu Mihajlović okupili su se brojni privrednici, preduzetnici zanatlije, ali i predstavnici javnog i političkog života opštine Stara Pazova, a ovogodišnji slavski kumovi su bili Dragiša Kandić i Miroslav Trivić. Svakako velika čast i zadovoljstvo biti kum privrednika Nove Pazove, slave Svetoga Tome i jedna velika odgovornost. Što se tiče samog poslovanja, firma Kandit Transport postoji od 2008. godine sa tendencijom i rastom ka sve većem broju zaposlenih i sve većem broju kupljenih vozila. Svake godine sve teže i teže što se tiče konkurencije, posla, ali radit se mora, nastavlja se i dalje s radom. Zanatstvo u Staropazovačkoj opštini ima tradiciju dugu 6 decenija, a privrednici su danas veoma značajni za ekonomski razvoj ove sredine. Čast mi je da večeras ovde pred ovolikim brojem privrednika i preduzetnika poželim srećnu slavu i kao što sam i sam iz privatnog posla, pored svih napora, muka i svih ostalih problema, želim vam da sledeća godina i svaka naredna bude što uspešnija i da našu opštinu predstavljamo u najboljem sjaju, jer to zaslužujemo. Istakavši dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, Cviko Krunić, predsjednik udruženja, je najavio da će mali privrednici uskoro dobiti 6 hektara zemljišta za izmeštanje nekoliko radnji u industrijsku zonu i izrazio zadovoljstvo dosadašnjim funkcionisanjem udruženja kao i razvojem male privrede. Moj utisak je da je privreda opštine Stara Pazova, posebno privatni sektor, zaista još jednom pokazala svoju vitalnost. Mislim da možemo biti zadovoljni sa ovom poslovnom godinom, da će rezultati biti dobri. To se može vidjeti pre svega po zapošljavanju novih mladih ljudi. Zaista mislim da s te strane možemo biti zadovoljni što se tiče privatnog sektora u privredi opštine Stara Pazova. Slavsku trpezu je blagoslovio otac Sava Mišanović, koji se zahvalio privrednicima za pomoć oko izgradnje i uređenja hrama Svete Trojice, a članovi Kulturno-umetičkog društva Mladost su u znak zahvalnosti privrednicima za dugogodišnju podršku pripremili kraći kulturno-umetnički program.